Hoćete primiti vakcinu protiv korone? Jeste se odlučili koju, ako možete da birate? Pa meni je sve jedno, to je što. Ruska, američka, kineska? Sve jedno mi je. Koja god bude u to vrijeme kad budem trebala primati, ja ću primiti. I, hoće li biti obavezna? Šta mislite? Da li ćemo bez te vakcine moći da primljene, da putujemo, da... Ja mislim da ovo trebali bi da možemo. No, vjerovatno imaće neki do 3 godine. Mislite da neće biti obavezna ili hoće za sve? A to misliš, biće potrebala da je obavezna. Ja bih vola da je obavezna. Zato što je baš ovo teška pandemija. Hoćete li primiti vakcinu protiv korone? Ne. Što? Ne. Ne. Zašto? Ne vjerujem nikome više. Ne. Od čega? Ne, pa da mi ne. Ako bude obavezna? Ako baš bude moralo, onda može, a ovako ne. A kad bi mogli da birate, šta bi za koju se odlučili? Pa, rusku. Ako bude, hoću. A kad birate, možete li zabrati koju bi zabrali? Prvo bi zabrao Sputnik rusku, pa onda englesku, pa onda reda. Vjerujete da stvarno pomaže, da je efikasna, djelotvorna? No, nauci se treba vjerovati. Kome nećemo, ako njima nećemo vjerovat, kome? Koronavirus. Zbog čega? Zašto biće? Ne mogu da je nađem prvo. Valja čekati, što kaže Šešelj danas u jednoj emisiji, valja čekati 5 mjeseci u redu da ste se primilo vakcinu. Možete moći birati? Koju bi izabrao? Pa ne bi birao ništa, ono što ima na raspolaganju, to bi primio i završio posao. A ja sam se nadao ove godine da će biti protiv gripe vakcina, pa je nema izgleda. Ispod žita otišla. A će biti obavezna vakcina ili će... Pa ne vjerujem. Ne vjerujem. Ovi naši su, vidiš, nešto preljavi što se tiče nabavke. Neće tam do juna, jula mjeseca biti ništa nabavljeno. Dok ne primite vakcinu, ne. Onda se čuvate ovako? Čuvam maska, se. Stanca. Čuvam se. Koliko će se dezinfikujem dobro domaćom šlipom i to je to. Naravno. Obavezno. Vjerujem da... Naravno. Naravno. Kako mogu tačirati koji bi to da... Sputnik 5. Nećemo. Zašto? Pa zato, eto, znam, ne vjerujem. Ako bude obavezna? Pa, vjerovatno bit ću među zadnjima. Nisam još sigurna, pošto sam preležala koronu. A najvjerovatnije da hoću, pošto sam težak slučaj bila. Mislite da će biti obavezna ili će biti... Pa ne znam, bila obavezna, ne bila, ali ja bi volila da nije obavezna, pa da razmislimo. I hoće li biti u ovoj godini, sad u ovoj prvoj polovini godine možda? Neću ja u prvoj polovini, pošto ima malo antitijela, pa da iskoristim i to da ne vakcinišem se. Da vidim kako će drugi proći. Znači, preležali ste koronu? Jesam, jesam. Kako se sad osjećate? Super, jesam. Još sam u razmišljanju, na televiziji čujem, neki hoće, neki neće, nekakve loše stvari, ali primit ću za svaki slučaj, jer vjerujem u medicinu, vjerujem u doktore, tako da nema razloga da ne primim. Šta mislite, hoće skoro biti ta vakcina ovdje kod nas, zamišljim prostorima? Pa, vjerovatno bit će, ima mali pritiska od naroda da to se ubrza i ono, vjerujem da možda maja iduće godine da će svaki imati priliku da primi tu vakcinu. Obavezno. Znači, vjerujete da je efikasna i konta? Pa kad sad svi vjeruje što ne bi ja. A ako budete mogli da birate, za koju bi se odlučili? Bez razlike, sam neke vakcina.